أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Zahvala pripada Allahu, gospodaru svjetova, milostivom, samilosnom vladaru sudnjeg dana, kog uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala uputi na pravi put. Taj će biti srećan oba svijeta, a kog uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala i svoje pravednosti ostavi da luta. Njemu nema spasa, nema mu sreće ni na ovome, ni na onome svijetu, pa molimo Allaha, gospodara svih svjetova, da nas učini od srećni, od upućeni. Amin, ya rabbel alamin. Neka je selam i salavat na posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegovu porodicu, njegove ashabe i sve one koji slijede pravi put do sudnjeg dana. Amin, ya rabbel alamin. Nakon zahvale Allahu subhanahu wa ta'ala i salavata na Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, koristim priliku da se svima vama zahvalim. Zamolim Allaha subhanahu wa ta'ala da vas obilato nagradi što ste se odazvali da zajedno proučavamo, da zajedno spominjemo Allaha subhanahu wa ta'ala. Također, zahvaljujem se efendi, našem profesoru Sadu efendi i cijelom džematu, odnosno džamijskom odboru, što su me eto pozvali da budem noćas ovdje sa vama i da budem vaš gost. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala poslao je Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam da faktički gledano u tom trenutku najgore ljude pozove da ih vrati Allahu subhanahu wa ta'ala, da ih pozove u islam i da ih vrati Allahu subhanahu wa ta'ala nakon što su duboko, duboko zaglavili u blato, nakon što su duboko, duboko zaglavili u kufr, u nevjerstvo, u širk, dolazi Muhammed alejhi selam da ih preko Kur'ana vrati uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Pazite, ovaj naš Kur'an koga mi imamo, posebna i velika blagodat koju imamo, ali mi nekako ne razmišljamo i nismo svjesni šta imamo. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu upozorava ljudi, kaže: "Efela yatadabbarun al-Kur'an." Pa zar ljudi ne razmišljaju o Kur'anu? Zar ljudi ne gledaju šta ima u Kur'anu od uputa, od istine, od stvari koje su im potrebne i na ovome i na onome svijetu da se spase? Zar ne znaju ljudi koja je blagodat u Kur'anu? Puno puta spominjem, ili gdje god i počnem ovo predavanje, spominjem vrijednost Allahove subhanahu wa ta'ala knjige. Vidjet ćete zbog čega. Bujrum efendije vamo, bujrum vamo. Jednu stolicu samo donesite efendije, da sede na stolicu. Uzmite vi mlađe jednu stolicu, dobro donesite. Bolje stolicu, bolje. Još nije kasno. Donesi, brat, solicu. Evo, solica stiže, evo, solica stiže. Evo, ide, ide, neka je, bre, a? U to nešti noge. Ja ću dugo, posle ne mogu da odužim kad tako sediš. Ne, ne, kako se mi vam dolaze ashabi kod Aisha radijallahu anha i pitaju kako to živi Allahov poslanik. Kako to živi Allahov poslanik? Pa ih ona pita: jeste li vi muslimani? Kažu oni: jesmo. Čitate li Kur'an? Kažu oni: kako da ne čitamo Kur'an, a muslimani smo. Pazite ovdje sad za nas da se postavi pitanje, jadni mi, džemat lije, klanjaju 5 vakata dnevno, neka se svako zapita za sebe koliko stranica dnevno pruči, koliko stranica sedmično pruči, koliko mjesečno, pa otvaramo uopšte tu Allahovu subhanahu wa ta'ala knjigu. Pazite, Kur'an kao izazov cijelom svijetu. Kur'an koji okreće pamet faktički mekelijama 100%. Oni bili u najvišim zabludama, u nevjerstvima, u kufru, u nema šta nisu radili, subhanallah, vidite kako snije. I onda dolazi Allahova knjiga i od jednom im faktički okreće mozak, oni se budi, isto kao ono da spavaju, sad se bude: Allahu dragi, pa postoji ovo što nam ovaj čovjek govori?
Uzvišeni Allah slao je, odnosno u Kur'anu postoje sure koje se zovu sure Mekanske i sure Medinske. Kažu, ove sure Mekanske su mnogo jake, sa jakim porukama i strašnim porukama. Da bi se ljudi probudili, da bi ljudi vidjeli šta je zapravo to u Kur'anu, šta hoće uzvišeni Allah od ljudi. Po mnogo kur'anskih sura, uzvišeni Allah, smatra, kažem u tim Mekanskim surama, spominje sudnji dan. Jedna od tih sura jeste i sura Tekvir. Jeste i sura koja spominje otprilike početak sudnjeg dana, pa šta će se dogoditi nakon što ljudi pomru pa budu ponovo proživljeni, i onda Allah spontara sa svim tim stvarima dokazuje da je Muhammed Allahov poslanik, da nema sumnje u to. Da nema sumnje u to. Pazite, kad se spominje sudnji dan, kad se spominju trote sudnje dana, mi nismo svjesni na tu opasnost, koliko je to opasno. Ali čovjek kad osjeti neki mali poremećaj, mali zemljotres, svi se probudimo. Svi nekako osjetimo strah. Treperimo nekako, osjećamo unutra, mi se napravimo, nije to nas strah, ali u stvari osjećamo, malo nam se noge razdrteje. Malo teže čovjek, to više ubrza disanje, teže diše. Sve to, a to su mali potresi i mali poremećaj. A šta kad se sve izdogađa to strašno i opasno? Vi znate da je uzvišeni Allah spontara čovjeku dao velike blagodati, kad je u pitanju sunce, kad je u pitanju zvijezde, kad je u pitanju mjesec, kad je u pitanju voda, kad je u pitanju vazduh, sve to, a onda odjednom sve se to preokrene protiv čovjeka. I onda nastupi taj strah koji ne može da se opiše. Pozvišnji Allah spontara u suri Hajj kaže: "Votaran nase sukjara." Vidjet ćeš ljude pijane. Pijane. "Wama hum bisukara." A oni neće biti pijani. A oni neće biti pijani, a ti ćeš ih vidjet pijani. Pa kažu: "Od čega će ti ljudi biti pijani?" Subhanallah, šta se dešava? Od straha koji kad nastupi, pazite, zemljotres kad nastupi, tako? Kad nastupi zemlja, se počne se trese, kaže čovjek, hodi, ne zna kako će da se spasi, beži, kao pijan čovjek isto. A šta mislite da ti strašni, veliki potresi kad nastupe i kad počne da se mijenja sve ono što je bilo za insana, odjednom postane protiv insana. Pazite, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala šta kaže u ovoj suri, mi ćemo probati ovu suru na brzaka da protumačimo suru Tekvir, da vidite šta sve hoće uzvišeni Allah i kako on to uči te ljude koji nisu faktički vjerovali u Allaha subhanahu wa ta'ala, nego u kipove, da se preokrenu i budu najbolji vjernici koji postoje. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: "Idha šemsu kuvirat." I kada se sunce smota i baci. Subhanallah. Mozak insanski to sad ne može da shvati. I onda ljudi pitaju tad Muhammeda: "O Muhammede, šta to pričaš? Hoće ovo sunce da se smota i da nestane? Gdje će da se baci? Šta će s njim da bude? Zbog čega da nestane sunce? Ono je danas izvor života, faktički, ko voda, ko sunce." Kaže, ne može se bez sunca. Čovjek noću, što nestane sunce, nastupi noć, kaže, čovjek se i psihički počne drugačije ponašati. Čovjek je na sve spreman. Čak osjeća i neke psihičke poremećaje, pa ima stresove, pa ne može da spava, pa se prevrće, pa se umara, pa što svane sunce, vraća se život, faktički. Vraća se život, čovjek se osjeća lakše. Olakšamo. Kaže, ako bi se trenutak sunce primaklo, samo što kažu milimetre kad bi se primaklo, izgorela bi zemlja i sve na njemu. Kad bi se udaljilo, sve bi se smrzlo. Jedna stvar. Druga stvar. Kaže, 1.300.000 puta veće od zemlje. Zbog čega ono zapravo postoji? Šta hoće Allah smatra da nam kaže sa suncem? Mi znamo kao vjernici, sve je stvoreno radi ljudi. Ovo sve na zemlji. Zvijezde, sunce, mjesec, sve je radi ljudi stvoreno. I kad dođe trenutak da nestane, bit će to na početak ili nastupanje sudnjeg dana. Kaže uzvišeni Allah: "Idha šemsu kuvirat." Kažu islamski učenjaci, mufesiri, koji govore ova riječ kuvirat. Kažu, šta je kuvirat? Kuvirat je da se sa strana smota. Imaš sad jednu površinu koju treba da smotaš, i onda kaže to kuvirat znači smotat i bacit. Subhanallah, koji sam uzme smota papir i baci ga, ne trebamo više. Sunce danas nama označava ili daje nam velike, velike znakove. To je jedan od Allahovih znakova. Mislim, postoje ljudi koji obožavaju sunce. Postoje ljudi koji obožavaju sunce.
E sad će Allah s.w.t. sa tim što će smotat i baci sunce, kažu islamski učenjaci, zbog čega? Da ponizi ove što obožavaju sunce mimo Allaha s.w.t. Gdje će bacit sunce? To ćete kasnije čuti. Jedno od mišljenja jeste bacit će ga u džehennem. Pazite, sunce u džehennem. Toliki izvor toplote ide u džehennem. Tolika snaga sunca koja ima u džehennem. A ko će u džehennem? Grešnici i nevjernici kojima je Muhammed prijetio sa džehennemom. Pa su oni uplašili još više, Allahu dragi, pa zar ćemo biti prženi na toj tolikoj temperaturi? Kaže, hoćete ako se ne pokajete i ako se ne vratite Allahu subhanahu wa ta'ala. Kad sunce bude smotano, izgubi sjaj, više nema njegovog sjaja, nepotrebno je, baca se sa neba i nestaje. Tad će nastupit strah, mrkla mrak, nema više noć, nema više nikako da se pojavi svjetlo. E sad se spominje tamo na sudnjem danu da će dobrim vjernicima njihova djela obasjat put. Da će biti Kur'an koji će im obasjat put. Da će Allah posebno dat nur i svjetlo njegovim dobrim robovima, a neće moći da koriste, znači, to svjetlo oni koji ne vjeruju i oni koji nisu. I oni koji nisu dobri Allahovi subhanahu wa ta'ala robovi. وَإِذَنْ نُجُومٌ كَدَرَ Drugi kuranski ajit, kaže Allah s.a. I kada zvijezde popadaju sa neba. Rekao smo sunce, najveće. Pazite, sunce nije najveće, bukvalno najveće, nego ono što mi vidimo, nama najbliže sunce. A ove sve zvijezde po nebesima, kaže, one su faktički veće nego sunce. Iako je sunce 1.300.000 puta, još nešto tamo se spominje, veće nego zemlja. E, zamislite koliko su velike ostale zvijezde. Pa kad počnu po jedna i jedna da padaju i da se gase, više nemaju funkciju. Kažu sam učenjaci, kad spominju zbog čega su zvijezde postavljene. Prva stvar, kaže, zvijezde koriste da bi se ljudi po njima upravljali. Arapi kad bi krenuli da putuju, šta se dešavalo? Kaže, on gleda zvijezde, gdje se koja zvijezda nalazi i zna da odredi gdje, u kojem pravcu treba da putuje. Pa prva korist zvijezda jeste to. Druga korist zvijezda, kaže Allah s.w.t. I nebo smo zvijezdama ukrasili. Pazite tu ljepotu, kaže, podigne glavu kad je vedro, kad vidi zvijezde. Kakva je to ljepota? Kakav je to izazov za ljude? Znači, druga stvar ili druga korist zvijezda jeste ljepota koju čovjek gleda i divi se nebom. Treća stvar, kaže Allah s.w.t. I zvijezde služe da bi se šeitani i džini gađali koji dođu da osluškuju šta se dešava na nebesima. Allah s.w.t. daje pa se gađu ti džini, ti šeitani koji hoću da uzmu određene stvari od znanja gajba. Allah ih gađa zvijezdama i oni beže. Pa nekad, kaže, insan vidi ko pada zvijezda. Kaže, to je gađanje šeitana koji je pokušao da se primakne, da uzme nešto od gajba, a ne smije to da uzme, odnosno nije mu dozvoljeno da priđe. Kažu islamski učenjaci, pred taj ili početak sudnjeg dana, padaće zvijezde sa neba isto kao što pada kiša. Pazite, subhanallah, padaće zvijezde sa neba isto kao što pada kiša. Ja puno puta na ovakvim dersovima, kad spominjem ove stvari, vraćam ljude da se vrati na filmove. Ima mnogo filmova koji su napravljeni kao smak svijeta kad dođe i većinu stvari su uzeli iz Allahove knjige. Pa ste gledali kad počnu da padaju kao navodno meteori, kad pogađaju svuda, ruši se sve, odnosno zvijezde padaju po zemlji. Ali to su komati zvijezda, nisu to cijele zvijezde. Jer svaka zvijezda je mnogo veća od zemlje. Ali to su komadići koji faktički padaju na zemlju, a uništavaju sve i ništa neće ostat, a da neće bit uništeno. Dalje kaže uzvišeni Allah s.w.t. وَإِذَا الْجِبَالُ سُيِّرَتْ I kad se brda pokrenu. Pazite, mi sad kad gledamo brda, insan treba sve ovo sa što spominjemo, kad pogleda sunce, da kaže gospodaru hvala ti. Ne da ga šeitan prevari pa da obožava sunce. Ne da ga šeitan prevari pa da nešto veliča posebno sunce. Nego da veliča gospodara sunca. Kao što vam rekao, kaže Allahov poslanik, nemoj da klanjate nijedan namaz kad izlazi i zalazi sunce. Kažu, zbog čega, Allahov poslaniče, u tom trenutku imaju ljudi koji obožavaju sunce i klanjuju se tad sunce. Pa musliman u tom trenutku ne bi trebao da poklapa svoj ibadet sa njihovim ibadetom.
nego treba da bude posebno, da se čeka da zađe ili da se pojavi sunce, kaže mu ta dva trenutka. Pitaju ljudi gdje ide sunce, kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Pazite koja je to veličina, koja je to snaga uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Kaže sunce svaki dan kad zađe, ode i padne pred Allahov arš, pred Allahovo prijestolje i čeka naredbu od Allaha da mu da da krene ponovo novi krug, da obasja ljudima ponovo. Kaže doće trenutak kad neće moći sunce da se vrati tim istim tokom. To je prvi, jedan od prvih preznaka, veliki preznaka sudnjeg dana, kad sunce promijeni svoj tok. Svako jutro nam izlazi sa istoka, dolazi trenutak kad će izaći sa zapada. Tri dana uzastopno, kažu, sunce izlazi sa zapada. Izlazi sa zapada. Pa će biti, šta je sad ovo suprotno? Šta se dešava? Oni koji su vjerovali, oni će znati šta se dešava. Da nastupa sudnji dan, su vjerovali u hadisa Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Oni koji nisu vjerovali, i dalje će se igrati i zabavljati. Nije to ništa, to je samo slučajno. Dogodilo se, nije to, neće to ništa biti, neće na ništa mariti. Dok uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala ne bude slao jedan za drugim ti velike preznake, i onda bude uništio zemlju i uništio one koji budu ostali na zemlji. Kaže mi islamski učenjaci, razilaze da li je izlazak sunca taj jedan od prvih znakova ili čak stoji neće da će biti i posljednji znak koji će se dogoditi ljudima, jeste pojava sunca sa zapada, i bit će znači ljudi nakon toga uništeni. Kad čovjek stane pored planina, ne treba samo da, hej, kolika je vasila, tu i ništa, svoj prozor. Ha, pogleda kolika va, koli se popeo gore, i ništa. Gospodaru, hvala ti što si ove planine učinio da budu ovako čvrste, jake, stabilne. U Kur'anu stoji da su eutada. Eutada znači klinovi koji su postavljeni da drže zemlju, da se zemlja ne mrda, da zemlja nema potrese. Pa kažu, sve ono što vidite van zemlje, kad je u pitanju planina, isti takav oblik nalazi se u zemlji. Ista tolika veličine u zemlji dole. Zabodeno kao klin, kao oni šipovi koji zovu tamo i građevinci, to znaju, kad se zabada u zemlju da se zemlja ne mrda ili da nema klizište, da to bude tvrdo. Kaže, Allah je dao planine za to. A doće trenutak kad se pokrene. Pa se planine idu oko nas, kruže. Pa onda Allah to opisuje, kad se pokrenu, pa kad se zdrobe, pa odjednom postanu, šta? Kao vuna raščupetana. Kao vuna raščupetana, ko je nekad bavio se vunom i gledao, ima tamo prije nego što se na vuna, znači, sredi i napravi, ona mora da se razbije, mora da prođe kroz mašine, kroz češljeve, kroz razne stvari, da se razbije, da bude, znači, svaka faktički dlaka razbijena jedno od druge. Da se sredi. Kaže Allah, takve će biti planine, te postojane, te čvrste koje vi gledate, doće trenutak kad će sve da se poravna i da zemlja bude ravna, da nigdje nijednu planinu, da nigdje nijednu planinu ne vidite. Sve će biti zdrobljeno u pršinu. Musa a.s. Vi znate da je Musa a.s. kelimullah. Šta je kelimullah? Onaj koji je razgovarao sa Allahom subhanahu wa ta'ala direktno. Pazite, poslanik, čovjek razgovara direktno sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Wa kallama Allahu Musa taklima. Allah je sigurno razgovarao sa Musaom alejselam. I šta se dešava? Kaže Musa, ide na Sinajsku goru. Tu mu je bio, što kažu, sastanak sa Allahom subhanahu wa ta'ala, odnosno da čuje tu Allahove riječi. I kaže, gospodaru, prikaži mi se da te vidim. Prikaži mi se da te vidim. Voleo bi svaki insan na svijetu, vjernik, nema koji ne bi voleo da vidi Allah subhanahu wa ta'ala. Svaki insan žudi, mi žudimo da vidimo Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, pravi vjernik žudi da vidi Muhammeda, kamoli da vidi gospodara svih svjetova i tu ljepotu i taj nur, svjetlost koja se spominje. Allah je lijep i voli ljepotu. Pa kaže, gospodaru, prikaži mi se da te vidim, pokaži mi se. Kažemo, Allah subhanahu wa ta'ala, Musa, nećeš me vidjeti. Znači, ne može da izdrži naše oko na ovome svijetu da vidi Allah subhanahu wa ta'ala. Kaže Allahov poslanik, Allah je svjetlost. Kad bi se otkrio, sve bi izgorelo, ništa stalo ne. Od tog sjaja, od te svjetlosti jake, koja je kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Šta se dešava? Kaže ovo, Musa, nećeš me vidjeti. I onda kaže, ali Musa, pogledaj u ono brdo. Ako ono brdo ostane čvrsto nakon što mu se otkrije, vidjet ćeš me.
Pa kad se Allah pokazao brdu, kaže to brdo se zdrobilo u kamenčiće, faktički ogromna stijena, brdo bilo, zdrobilo se kao da ga mnelo nešto. Pa je brdo, da su faktički pola brda je palo. Išli smo da obiđemo to mjesto, vidjeli smo. Pola brda stoji čvrsto, pola se zdrobilo, sve u komadu. Pa Musa kad je vidio kako se to brdo zdrobilo u komadu, kaže pao u nesvijest. Od straha je izgubio svijest, pao je. Pa kad se probudio, kaže, traži oprost od Allaha subhanahu wa ta'ala, gospodar, oprosti mi, ja vjerujem, ja pogriješio sam što sam tražio nešto faktički što nije moglo se dogoditi. Ali za to, na onome svijetu, vjernici će vidjeti Allaha subhanahu wa ta'ala i to će biti jedno veliko uživanje koje će čovjek imat na onome svijetu. Zato kažem, brda će se zdrobiti. I čovjek kad prođe pored brda, gospodaru hvala ti, kaže, Allaha subhanahu wa ta'ala još prijetio jevrejima s brdima. Jevreji su činili svaka zla. Svako nevjerstvo koje je postojavalo kod Jevreja. Znači, nema, malo se pridržavaju vjere, pa onda se izokrenu naopako. I kaže Allah, spantara, iznad njih bi podigao brdo. Pazite, iznad Jevreja bilo bi brdo. Letelo bi faktički brdo. Pa bi Jevreji klanjali, kaže, ali ovako bi klanjali, virkali, šta je s onim brdom gore? Hoće li da padne na njih ili neće? Kaže Allah, spantara, je kadar da učini šta on hoće. Pa je davao Musa, alejhi selam, za vrijeme, znači, Musa, alejhi selam, kaže, o Musa, uzmi štap i udari po kamenu i zaće voda. Koliko će izaći? 12 vrijela, svako tvoje pleme, ti jevreji, znači iz kojeg će vrijela da piju. Razna čuda i razne stvari davaju uzvišnji Allah s.w.t. Kaže dalje uzvišnji Allah, وَإِذَا الْعِشَارُ عُطِّلَتْ I kad ste one kamile budu ostavljene. Pazite, ovo išar, kod Arapa ovo znači i kad desetine budu zapostavljene. Šta je desetine? Kažu, to je kamila koja je u desetom mjesecu. Kamila nosi punu godinu, cijelu godinu, isto znači 12 mjeseci. Nosi kamila svoj plod, steona kamila. I kaže, kad dođu u desetom mjesecu, mora posebna pažnja da joj se pokaže. Mora na poseban način da se vodi račun o njoj. Više nije kao obična kamila. Oni ih odvajaju, posebno ih napajaju, posebno ih hrane, čuvaju je da nešto ne secne, da nešto ne uplaši, da ne trzne, da ne uništi taj plod. Kažu druga stvar, to je bilo veliko bogatstvo kod Arapa. Kad se kamile spominju, to je isto kod nas se spominje ovdje, ne znam ti, auta, S-klase, Porsche, ne znam ti, vojno, znači najviše bogatstvo, što je misli da moje bogatstvo, to mu je to. U tom vremenu nije imalo veće bogatstvo, nego imaš dosta kamila. Posebno steone kamile imale su veliku vrijednost. Pa su ih posebno gledali. Kaže Allah da bi približio tim Arapima u tom vremenu kolika će biti strahota sudnji dan, kaže zaboravit ćete ove kamile o kojima mnogo brinete. Više neće imati niko da ih pogleda, sve će biti zapostavljene. وَإِذَا الْوُحُوشُ حُشِرَتْ I kad se divlje životinje sakupe. I kad se divlje životinje sakupe sve na jedno isto mjesto. Islamski učenjaci kažu, subhanallah, brate, pažno, bit će ljudi i životinje zajedno okupljene. Niko se nikoga neće bojati. Niti će se životinje bojati ljudi, niti će se ljudi bojati životinja. U hadisu Allahovog poslanika još stoji, kad ljudi budu proživljeni nakon smrti, da će biti proživljeni bez odeće, nagi, ništa će imati sebe. Da će biti neobrezan, da će doći u tom strahu. Pa kaže Aisha, žena Allahovog poslanika, o Allahov poslaniče, spominješ da će tad biti ljudi, odnosno svi insani, žene, ljudi, nagi. Pa Allahov poslaniče gledat će jedno u drugo. Hoće da kaže Aisha, pa stid, Allahov poslaniče, gdje će nam biti stid tad? Šta će biti sa stidom? Jer mi se rađamo bez odeće, vraćamo se bez odeće. Šta će biti sa stidom, o Allahov poslaniče? Kaže, vallahi o Aisha, toliki će strah biti prisutan među ljude da niko u niko gledat neće. Da niko u niko gledat neće. Subhanallah, dešava se, čovjek sad gleda udes, preživiš i ti sad ustaješ, gledaš tamo je najdan u komate, odeće mu se maklo, on je go, ma ne pada ti na pamet da ga gledaš, da zavirkuješ, kratka, spašavaj se ko može samo. Kad padaju granate, kad je obični strah, ovo zemaljski u pitanju, čovjeku ne pada na pamet ništa. Pa se čovjek kad ima bol, kad ga zaboli nešto, neka dođe, ne znam ti, najljepša žena na svijetu ili ženi, najljepši čovjek na svijetu, a da maknite je, ne vidi me, samo da bi vam muka da mi se makne. Maknite, a da ništa mi ne treba. Hajde se voziš u Porsche, da kako u Porsche, maknite me u Porsche. Hajde da te vozim u helikopter, da kakav helikopter, beže.
Ništa, ne, imaš samo jedan cilj, jedna ti je želja. Šta? Ozdravi me, gospodaru, makni mi bol, makni mi strah. Kako da gledam, a ne znam hoću li biti vječno u džehennem ili neću. Ne pada ti na pamet, kaže u tom trenutku, da pogledaš bilo šta. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, dovest će životinje sve na jednom okupu. Pa će ona životinja koja je učinila zulum drugoj, u tom trenutku bit će odmazda. Pa čak, kaže Allahov poslanik, obratite pažnju koja je pravednost uzvišenog Allaha. Ako su se pobile ovce, odnosno ovnovi ili koze koje su jedna imala rogove, druga nije imala rogove, pa je udarila jače ovu što nije imala rogove, kaže Allah će dati ovoj što nije imala rogove da uzme svoje pravo od ove što je imala rogove. Znači ona šuta, ako zovu šuta i ova druga rogata, ako se pobile, u tom trenutku dolazi odmazda, poravnavanje. Svakom će biti dato svoje pravo. Pa ona životinja koja je pojela onu, bit će joj vraćeno to i nadoknađeno će biti to koja je bila pojedena itd. Apsolutna pravda kod Allaha subhanahu wa ta'ala. A šta mislite za zulum, da ljudi čine jedni drugima zulum i onda da neće to biti ništa, nema od toga ništa. Ko je to došao otud, ko će to? Svaki zulum, svaki trun zuluma koji je učinjen, bit će kod Allaha subhanahu wa ta'ala poravna, ništa neće ostati, ništa neće ostati, a da se ne svede račun. Kaže, nakon suđenja, odnosno poravnavanja među ljudima, šta će da se desi? Alarm, jel? Ono što da eksplodira. Sad ćemo se poplašiti i završit ćemo ovo, sad ja pričam o strahu, evo ga. I ovo je nešto taktički. E, nakon što bude poravnato sa životinjama, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, bacit će životinje u zemlju, odnosno pretvorit će ih u prah u zemlju. Nestaće, završeno više s njima. I šta se dalje dešava? Nakon što budu bačene životinje, ili se budu nestale životinje u prah, se pretvore, kaže, kafir će sve to da gleda. Svi ćemo da gledamo, i muslimani, nevjernici, i vjernici, i kafiri, svi će da gledamo tu pravdu, odnosno tu silu koja se dešava. I onda će kafiri reći, ja lejteni kuntu turaba, kamo sreće da i mene sad uništi, da me pretvori u zemlju. Da ne bude dalje ništa, samo da me uništi ko što uništi ove životinje. Međutim, neće biti isto sa ljudima i sa životinjama. Ljudi tek sad započinju svoj novi proces i tek sad počinje njihovo suđenje nakon buđenja i ustajanja iz kaburova. Još jedan detalj koji će se dogoditi, veliki detalj. U ovoj suri uzvišeni Allah spantara, rekao sam, spominje prvo stvari koje su prije sudnjeg dana. Šest stvari prije sudnjeg dana, pa šest stvari posle sudnjeg dana, pa onda pojašnjava da je Muhammed istinski Allahov poslanik koga ljudi mora da prihvate. Kaže dalje uzvišeni Allah spantara, وَإِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ. I kada se mora jedna drugome spoje, negdje stoji kada se vatrom napune. Ima dva kuranska ajeta, u jednom kuranskom ajetu stoji suđiret, u drugom kuranskom ajetu stoji fuđiret. Kažu šta je suđiret i fuđiret? Suđiret i fuđiret, kaže, značilo bi, faktički neki kažu isto je značenje. Njega kažu nije, nego je da se sva mora jedno u drugo uliju i postane jedno more. Nema više, što kažu, berza, pregrada između njih. Postane sve jedno isto more. I onda se dešava jedna velika stvar, dešava se veliki infidžar. Šta je, kažu infidžar? Eksplozija. Moraju da eksplodiraju. Moraju da se zapale, da izgori voda. Subhanallah. Mi danas vatru gasimo vodom, doći će trenutak kad se more zapali i voda gori. Jeste li vidjeli nekad da iz vode bije vatra i ne može na voda da ugasi? Puno puta ovi vulkani koji prave ogromne štete, ogromne posljedice nakon vulkana, većinom izlazi iz mora i bije vatra sa svih strana, mora da ugasi. To je jedna stvar. Druga stvar, kažu zbog čega će doći do eksplozija u morima. Vodonik i kiseonik. Toliko je sad trenutno u vodi, Allah je dao da je to jedna velika ravnoteža. Samo malo da se poremeti ta ravnoteža, dolazi do najjače eksplozije. I kažu te najjače eksplozije prave se baš od vodonika i kiseonika. Vidite, vatra neće da gori, otvoriš malo sporetno, stigne i kiseonik, povuče i krene zapali se. Kad nema kiseonika, ne može da gori. Kaže, more ima takvu situaciju što se malo pojača kiseonik, izgoreće more. Na početku spomenuo sam kad se sunce smota,
i kad bude bačeno, još islamski učenjaci kažu, bit će bačeno u mora. Kad se ta velika mora naprave, kad to postane jedna ogromna celina, Ibn Abbas, poznati mu Fesir, kaže, bit će bačeno sunce u more i ono će izazvati tu veliku eksploziju. I ono će izazvati tu veliku eksploziju i šta se dešava dalje? Kad eksplodira voda i nastane velika ogromna vatra, tad počinje velika žeđ da se javlja kod ljudi. Žeđ za koju kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da će ljudi čekat 50.000 godina suđenja. Nema nigdje kap vode, nema ništa, nestala je voda. Davit će se u svome sopstvenome znoju. Kažu, više ne postoji voda, završeno s vodom. Dok ne dođe presuda džennet ili džehennem. Zato će i nevjernici u džehennemu govoriti, dajte nam samo kap vode da probamo. Samo kap jednu vode nam dajte. Pa će biti rečeno, ne može, Allah je vodu zabranio nevjernicima. Imali ste je na ovome svijetu, na dunjaluku, niste je poštovali. Niste zahvalivali Allahu subhanahu wa ta'ala na toj blagodati vode. Bili ste nezahvalnici, danas nam je Allah zabranio vodu i ona je danas protiv vas. Pazite koja je to opasnost kad ne stane vode. Završava se faktički ovaj svijet. Dešava se nešto drugo. Ljudi ustaju, to kažu, završeno je, presuđeno je. Kreće, kaže, sad ima drugi kuranski ajeti, nakon tih velikih događaja, vi smo vidjeli šta se dešava. Nije još presuđeno 100% da se završi presuda, nego vi veliki događaj izdogađali se. Kaže uzvišeni Allah kontara, وَإِذَنْ نُفُوسُ زُوِجَتْ. I kad se duše ponovo spoje, ko će s kim da se spoji? Kažu na prvom mjestu ovo zubiđet zna faktički, odnosno prevodi se kod nas sat u našem arapskom jeziku, odnosno u našem jeziku kog mi poznajemo, arapski i naš jezik se to prevede, bilo bi i kad se duše jedna za drugu udaju ili se ožene, faktički da se čovjek oženi, zeuđe ili zeuđ znači par, supru koji je, kaže, kad se duše ponovo spoje, neće biti ženitbe tako lako čovjek i žena da se žene tad u tom trenutku, rekao sam prije, nikom ništa ne pada na pamet. Nego kaže, bit će spojeni dobri sa dobrim, loši sa lošim. Evo ovdje insan treba da se trudi da ima što više dobrog društva. Da se trudi da ima što više dobrih, pa iako nije on dobar, da voli dobre. Jer kaže, reci mi gdje ću biti na onome svijetu. Neko te pita, ti mu odgovori, reci mi koga voliš, voliš li dobre ili loše? Voliš li drogiraše, voliš li lihvare, kamatare, voliš li alkoholičare, bludnike ili voliš pobožne Allahove robove, voliš one koji obilaze džamije, koji su tu sa nama, koga voliš, reci mi, da ti kažem sa kim ćeš biti na onome svijetu. Da ti kažem sa kim ćeš biti na onome svijetu, jer čovjek će biti sa onima koga voli, kaže Allah poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Spojene duše, zato insan, subhanallah, stoji da će na onome svijetu mnogo biti insanu od koristi ako bude imao dobro društvo. Kaže, to dobro društvo, reći, ako bude se spasilo to dobro društvo i bude ušlo u dženet, reći, gospoda, mi ne vidimo ono naše društvo ili naše drugove koji su nam bili na ovome svijetu, na dunjaluku, gospodaru, gdje su nam oni? Pa kaže, čak od te velike Allahove blagodati milosti, primjer radi, jedan drug zaslužio deređu visočije gore skroz. Ovaj drugi zaslužio deređu dole skroz nisko. Ali ovaj gore nije zadovoljan. Kaže, gospodar, ja nisam zadovoljan što je moj drug dole ispod. Gospodar, ja ću s njim da se družim ponovo, podigni ga gore. Pa mala deređe da ga podigne gore da bi bili zajedni. Kažu ovdje čovjek i žena. Mnogo je bitno da čovjek i žena u tom pravcu idu prema Allahu subhanahu wa ta'ala. U dženetu nema neoženjenih, zapamtite li? U dženetu nema neoženjenih. I od sunneta Allahovog poslanika, od sunneta svih poslanika, osim Isa a.s., on nije uspio da se oženi, jer je u 30. godini napustio ovaj svijet, jeste da se čovjek oženi i ne smije da bježi od ženitbe. Ili djevojka da se udaje i ne smije da bježi od udaje. Nego treba, čim se ukaže, lijepa prilika, treba da se pristupi tom činu, tom sunnetu. Alija radijallahu, i to naš mozak ne mora da prihvati, kaže Alija radijallahu, čim mu je preselila, isti dan, preselila mu čerka Allahov poslanika, bila mu je žena, Fatima. Alija se uveče oženio.
Pa mu neko reče, pa što si požurio toliko, tek je preselila žena. Kaže, vallahi mi ne treba žena, da sam ja to nešto sad u ovom trenutku, da mi žena nešto mnogo treba, ja sam potrešen zbog smrti moje prve žene i tako dalje, ali neću da zaspem i da prenoćim, a da nisam na sunnetu Allahov poslanika Muhammeda sa zemlom. Ili šta ako preselim, a nisam na sunnetu Allahov poslanika, u dženet nema onih koji nisu ženi. Pa kaže, dešava se nekad da čovjek i žena nisu isti stepen zaslužili. U dženetu. A tamo, u dženetu, najljepša hurija koja će biti, kaže, žena čovjekova koja je bila pobožna Allahu subhanahu wa ta'ala. Kada pominjamo hurijama i ljepote, hurija to je posebno. Ali opet, pored svega, koja je najljepša, najljepšu će Allah da bude ona koja je bila pobožna. Pazite, hurije, kao hurije, te hurije koje Allah posebno stvara za dženet, one nisu imale nikakve obaveze, nisu bile opterećene da moraju da klanjuju, da uzimaju abdest, da posteje, da zikre, da rađuju decu, da nemaju ništa toga. A Allah im je dao veliku deređu, veliki stepen, takva ljepota se spominje. A kaže, šta će biti sa ovim dženeckim, odnosno sa dunjalučkim ljepoticama koje uđu tad, a sve su bile pokorne, Allah učinele ova djela. Kaže, Allah će da one budu ljepotice dženecke, iznad hurija. Neko će reći, nemojme lati s onom mojom, ja s tomom mislio makar tamo da promijenim. Ne boj se, jer ona neće biti ko sad što je vidiš. Ti će znat da je to ona, ali Allah ti do, samo ti ona najljepša, nijedna druga. Bitno je samo da mi zaslužimo, ako Bog diša, ulazak u dženet. I nemoj sam da se boji šta će biti u dženetu. Nemoj sam da razmišlja, bit će mi ovo, ja ću opet sa nekim tamo neki prijatelj, ama dosadio mi na ovome svijetu. Ne boj se ti, neće on tamo dosadio. Kažu, zbog čega je to tako? Žena ne treba da se boji, čovjek će mi tamo imati opet neke hurije, šta će biti? Kaže, odmah ko bude određen da uđe u dženet, zloba iz njegovih prsa bit će izvađena. Zloba iz njegovih prsa bit će izvađena. Zavist, mržnja, ljubomora, ne znam ti, omalovažavanje ljudi, vrijeđanje, tamo to nema, to nisu dženetske osobine. Te osobine ne ulaze u dženet. E kad ti nemaš ti osobina, ti više ne možeš da misliš šta će drugi tamo, neko kako će njemu, što? Ne pada ti na pamet na to. Ne znaš, ne ulaziš u to, nemaš tu osobinu lošu, nemaš i ne možeš da si ljubomoran, odnosno žena ne može da je ljubomorna, ne može da je čovjek tamo, što je vam moj drug, ko došao sa mnom, ja sam mislio sam bolje od njega, to ti ne pada na pamet. Svako ima svoj dio, brate, pažljivo. Kaže, ljudima će biti teško na sudnjem danu. Jedan postavlja pitanje jednom šejhu. Kaže, o šejhu, mi znamo da u dženetu Allahov poslanik kaže ima 100 stepena dženet, 100 stepena. Znaš koliko je to? Pa neko će biti u prvom tome stepenu, neko u drugom, neko u trećem. Kaže, oni na desetom, stotom stepenu, najbolji. Kako će se osjećati ovaj prvo kad bude čuo za onoga na stotom stepenu stvari koji je najbolji gore? K njemu će biti odmah žao. Kaže, neće mu biti žao. Tako mu neće biti žao. Kaže, Allah je mako to iz prsa ljudi i više mu ništa nije. Svako je zadovoljen sa onim što ima. Pazite kako on to upoređuje. Kaže, imaš sad djecu, imaš jedno dijete, ima dvije godine. Imaš dijete koje ima 10 godina i dijete koje ima 15 godina. Ti im kupiš obuću. Ti im kupiš obuću. I ti spustiš obuću onda. Kaže, neka uzme svako svoj dio. Niko neće da uzme ono od 15 godina. Neće, ono od dvije godine što ima one vitske. Šta će mu, ne trebaju. Ona što ima od dvije godine, neće revelike. Šta će mu, ne trebaju. Kaže, svako uzima svoje, nađe koje su mu tamo i zadovoljan sa tim. Šta će, dam joj 45, ja nosim 40. Šta će mi 45? Ne trebaju. Šta će mi veo 20, ne trebaju mi, neću ju, a deveti hođu obuću veo 20, onda ne trebaju mi broj 20, šta će mi? Znači, ne ide po to i nisam zadovoljan da mi daš ono što ne zaslužujem, hoću ono što je moje, i kaže, u žene su tako biti, ono što je tvoje, drugo te ne interesuje. I neće da osjeća zlobu prema ljudima, neće da osjeća zlobu prema žena, da osjeća zlobu prema svome mužu. Ali za to treba da se borimo na ovome svijetu, da jedno drugo postičemo i da jedno drugom olakšamo, ko Bog diša ulazak u dženet, i da ne zapostavimo svoje porodice. Ne interesuje me što radi žena, ženu interesuje što radi čovjek, on ne klanja, neće ga probudi, on pusti ga, boti, još nekad se ne ljuti, pa zinjati, neće ga probudi. Ne može zinjati nikad, nego šuti, budi, imaš se vapu do Allah, i možda ona bude bolja od tebe na onome svijetu. Kaže, šta ako žena bude bolji stepen? Reći će, gospodaru, nisam zadovoljna dok moj muž ne dođe, ovdje gdje sam i ja. Pa će ga Allah spantara podiže tom stepen. Druga stvar, kaže, gospodaru, nema nam društva. Pa će biti rečeno, vaše društvo je zaslužilo džehennem. Subhanallah, bili muslimani, bili dobri, ali ima ljudi koji će kao muslimani zaslužiti džehennem.
Kaže, gospodar u naše društvo nema. Kaže Allah s.w.t. uđite i uzmite ih iz džehennema. Uzmite ih iz džehennema. Jer oni su s vama bili na dunjaluku, pomagali su koliko su mogli Allahu vjeru, bili su, ali su imali neka djela, zaslužili su džehennem, vadite i vi iz džehennema. Pazi, vjernik za vjernika čini šefat i vadi ga iz džehennema, subhanallah. Da to kažem, mnogo je bitno da insan se druži sa dobrim. Imam Šafija, u njegovom vremenu faktički nije imao niko bolje od njega. Pa kaže, ja volim pobožne i dobre, iako nisam ko oni. Iako nisam od njih. Pa ste, ko bi drugi bio pobožen, dobar, ko nije bio imam Šafija u tom vremenu. Ali njegove skromnosti, kaže, na takav način se primičem Allahu subhanahu wa ta'ala. Ima ljudi kad vide pobožno, on ga psuje, on smijava, on blati, ljaga, sve što nešto. Ne treba to da se radi. Ne treba, ako ne možeš da stigneš taj stepen, ne možeš da izdržiš, makar ne možeš da ulaziš u grije. Idemo dalje. Kaže dišnja Allah s.w.t. وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ. I kada živa djevojčica, živa ukopana djevojčica, bude upitana zbog čega je umorena, zbog čega je ukopana. Predislamski rat, mušici. Jedno od najgorijih faktički gledana, najgorijih dijela, ali imaju kufr koji je gori, nevjerstvo je gore, nema ništa gore nego Allah s.w.t. prepisiva druga. Biti nevjernik u Allah, to je najgore. A jedno od tih vrhunac loših, teških dijela jeste da su ukopavali svoju živu djecu. Svi živu žensku djecu. Rodi mu se žensko dijete i što mu sredinu pita ženu šta se rodilo, kaže, žensko je, on godno hvati, zamota ga, zabije mu usta da ne mora da plače, krpu usta i kaže, trči van tamo grade da ga ukopa odmah. I ukopava. Neki su, kaže, odmah što bi se rodilo. Čak bi neki ljudi, zamisli, kad pošli u ženi bolovi, kaže, oni bi uzeli, iskopali bi rupu za to dijete koje se rodi i žena mora pored rupe da se porodi. I ako bude žensko, odmah ga zakopava. Ako bude muško, onda pravi gozbu, slavlje, pečenje, svira se, peva se, rodilo se muško. A žensko odmah baca u tu rupu. Neki od njih bi čekali da dijete žensko poraste i po 3-4 godine. Pa bi ga tek onda ukopali. Pa stoji, kaže, čovjek tako je htio da ukopa svoje dijete, on kopa rupu, pa mu se zapraši brada, dijete dođe, očisti mu bradu, kaže, a on ne zna da ga on sprema da ga ubaci u rupu, pa ga on ubaci u rupu i živo ga zakopa. Dijete dozdo doziva, on ne gleda, nego zakopava svoje dijete. Pa bi se nakon toga ti isti Arapi, odnosno i predislamski Arapi, bilo bi njima to teško kad bi gledali svoje dijete u takvoj, da ti je životinju, da bi mačku probaj zakopava, vidiš koja to muka, to insan ne može. Insan koji ima i kap duše, on to ne može da uradi. Miša ti žao živog, da mučiš, tako dalje, muhu živu, pa neću, ne mogu da verujem, a insan ili svoje dijete. I kaže, on bi od tale posao otišao, pa bi se napio alkohola, napio da zaboravi. Pa bi došao u kući, pa bi se polomio po kući što ima, pa bi, ali ne bi mogao da dozvoli da mu živo dijete, žensko živo dijete nastavi život, nego je htio da ga uništi, da ga ukopa. E, pojedite što kaže Allah, sam da rovajno detalje sa sudnjeg dana. O idel me u udetu su idet. I kada živo žensko dijete ukopano, bude upitano zbog kakvog grijeha je ono umoreno. Kažu islami šenjaci, brate, pažno, ne pita baba zbog čega si je zakopao. Babo ne zaslužuje da se s njim razgovara. On je svoj grijeh donio toliko velik da nema ni pitanja za njega. Primjer radi, sad ovdje dođe situacija, neko siluje djevojčicu, zamislite, dođe siluje djevojčicu, neki tamo, vi narkomani, vamo, namo, djevojčicu koja je možda 3-4 godine. Ma što ima da ga pitaš, zbog čega, znači, to se ni ne pita. Da ga pitaš, nema, on svoje opravdanje nema. Ne pita se, nego se pita sad, ono u ovom trenutku, šta ti je tvoj grije, šta si ti kriva? Kažu jedan detalj, neće Allah njega da ga pita, ne zaslužuje. Druga stvar, još opasnija stvar od toga jeste, kaže, hoće Allah skontra da mu odgovori djevojčica, zbog čega je umoran, da bi se Allah još više rastrdio na ovoga koji je to uradio. Kaže, da ona spomene svoju muku, svoj bol, da bi se Allah još više naljutio na ovoga što je to uradio, bi ga žešće kaznio. Pa ga pita zbog čega si umorena, šta je tvoj grijeh bio, pa si to doživela da te ukopavaju živu. Pa će reći, gospodaru, ja ne znam, pitaj onoga što me ukopao. Taj ne zaslužuje da se pita. On odmah zaslužuje kaznu žestoku i odmah se baca na najteže mjesto.
Kažu islamičnjaci iz ovog kuranskog ajeta zaključujemo koliko je Allah počastio ženu u islamu. Ženu u islamu, koliko je Allah počastio, ja sam mnogo dersov održao na ovu temu, kolika je čast ili počast žene u islamu. Pa preko ćerki naši ja zaslužujemo džene. Kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. ko bude iskušan sa jednom, odnosno sa dvije, imaće džene. Pa kaže ovaj ashab, ruka Allahov poslanika, da sam ga pitao, a sa jednom, kaže sigurno bi rekao i sa jednom zaslužit će džene. Ko uzme pa je odgoji, dok ona ne postane punoljetna, pa brine o njoj, ko treba da brine, kaže zaslužuje džene. Ti naši prethodnici pobožni, kad bi mu prišlo žensko dijete, on bi vikao, hodi babu, dženete moj. Ti si moj dženet, odnosno preko tebe zaslužujem dženet, ako Bog inšala. Znači, dok je ćerka, ona ti je faktički dženet, vodi tu dženet. Kad ti postane majka, pod njenim nogama ti je sad dženet. Poslušnost majki, pazite koji je to, gdje si čuo muslimana da odgovori majki ili da se posvadi sa majkom, ne dola, dragi, udari majku, ne do, to u islamu ne postoji. A pitajte ove druge kako žive sa svojom djecom i koliko ih djece poštuju. Pitajte ove druge koliko stresova se doživljava od djeceovi koji nisu odgojili svoju djecu. Danas tako pričam s jednim momkom, vozimo se i pominje jednu udovica, ostala udovica mlada, ostavila djecu. I sad ta djeca, umjesto da razmišljaju, majka nam je ostala udovica, 30 godina nam je malo tako ništa. Ona je ostala, nije se preudala. Pa da razmišljaju tako da čuva nas, pa da je pogledaju, pa da je uzdignu, pa da joj daju mjesto, tu oni veliki odrasli ljudi, sad oni je još ponižavaju, maltretiraju, čak i udaraju i na razne načine se prema njoj pode. Pazite koji je to strašan i užasan grijeh. Golem grijeh kod Allaha s.w.t. Međutim, da se vratim ovdje nešto drugo sad, međutim, i ona je zakazala. Nije ih odgojila kako treba. Nije ih odgojila kako treba. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Allah vam naređuje da samo njega obožavate i da svojim roditeljima dobročinstvo činite. Pa sad ovo, ko uči djecu da treba da obožavaju Allaha subhanahu wa ta'ala? Uči ga roditelj. Roditelj je taj koji mora da nauči svoje dijete da ga odgoji, da obožava Allaha, da bude pokorno Allahu, da ono što nađe u Kur'anu mora da sprovede, da mora da poštuje sunet Allahovog poslanika. A kad to dijete nauči da mora sve to, dijete otvori Kur'an i u Kur'anu stoji i da svojim roditeljima dobročinstvo činite. Ni uf da im ne kažete, kaže Allah smatara. I onda dijete koje veruje u Allaha kaže, djeću na roditelja. A zna hadis Allahovog poslanika Muhammeda s.a.v. u kome stoji zadovoljstvo Allahovo je kod zadovoljstva roditelja. Pa ako su roditelji zadovoljni nama, zadovoljan je Allah s.a.v. Ako roditelji nisu zadovoljni nama, nije zadovoljan ni uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala. وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ. I kad ta djevojčica živa, ukopana, živa, ukopana, bude upitana zbog kakve muke, zbog kakvog grija, zbog čega je umorena. Pazite, danas kažu ovdje islamičnjaci, ima mnogo propisa iz ovog kuranskog ajeta. Prvi propis koji treba da zaključimo, svaka vrsta abortusa je haram. To je ubijanje djece. Isto ovo je bilo ukopavanje, a ovo je ubijanje. Uzmite vi, odnosno ovo sad malo naše sestre i majke, tako da ne bi treba da razmišljaju o tome. Pogledajte neki videoklip gdje ima kako se vrši abortus. Pa to opet, kažem, normalan um to ne može da dozvoli. Uzima se pa se dijete u utrubi majke, se će u komate, pa se čupa po dio i dio. Po dio i dio se čupa. Pa gdje će ti duša? Pazi, ima žena koje sam ja čuo, koja sad laze priču, kaže, imala sam 10 abortusa, imala sam 8 abortusa, 8 djece, 10 djece ubila ista žena. Ubica. E sad kažu islamski učenjaci, nakon 4 mjeseca to ni slučajno, to je direktno ubijstvo. Ispod 4 mjeseca nije direktno ubijstvo, ali opet spada u grije, mora čovjek ima veliki opravdan razlog da bi to mogao da uradi. A ni slučajno da se neko poigrava sa tim stvarima i da ubija djecu na takav način. Pazite, dijete kad se rodi, dijete već 120 dana, čili mjeseca, duša mu se udaja, on ima dušu. I ti uzmeš i se češ u komate i vadiš dio po dio i bacaš.
Kad se rodi, uzmi sečega djevojku, a ne mogu, kako tad? Pa isto on ima dušu i tad isto ko što je imalo i prije. Ti ubijaš ono čemu je duša udahnuta, to je više završen proces. I onda insan misli, nešto me neće, valo, ovaj mi djeca ne posluša, nešto me neće. Kako da te hoće? Kako da te hoće? Ubio si više insana nego što je, ne znam, poginulo od bombe, što je poginulo od rata, što je poginulo. Još, nažalost, i doktori koji nisu kako treba muslimani i nisu svjesni šta zapravo znači taj čin, upuštaju su taj čin. Pa oni to odrađuju za mizerni 50 ili 100 eura i tako dalje. Sad rade to bez problema. Dođi, ja ću to čistiti, ja ću iseći, ubi dijeti, skomatati zbog komati i tako dalje. Pa se to životinje, kad pomisliš, pa teško to ide, kamoli normalan i svjestan i svjestan insan. Druga stvar, iz ovoga kuranskog ajeta, kaže, insan ne smije ni svoju čerku koja je velika da maltretira, muči, da je ugrožava, da je uzima njena prava. Misliš da ona koja je velika neće progovorit kod Allaha spantara kao što je progovorila ova mala? Hoće, kaže, i ona je preča da progovori nego ova mala. Zbog čega preča? Kad je malo iz kolijevke progovorilo da kaže svoj problem i svoju muku, kako neće veliko progovoriti ako je roditelj činio zulum? Ako je roditelj činio zulum? Nego mora i roditelj tu da povede računa, ne smije ni muškom ni ženskom, to je bez dalje, zulum u nijednom trenutku. Ali mora da se povede račun, da se odgaja na najlepši način, bez nekih teških stvari, bez nekih teških maltretiranja, bez nekih, znači ima neke što može da se uzme kao odgojna mjera, zatezanje, ne dam, ne dozvoljavam itd., ali nikako da se upotrebljava neka sila koja je neopravdana. Kažu, kod Arapa je poznato to, nažalost, u nekim kućima završiti, malo skratimo, bojim se da smo odužili, kod Arapa je poznato da roditelji, nažalost, ne žele da im se ćerke udaju. Nego hoće da mu čerka radi za njega. Kaže, čerka napuni 35-6 godina i tako dalje, i nikako on ima Arapa, ne svi, pazi, nije svi, nego to je jedan dio. Kaže, ne moda se udaje, ona treba nas da gleda, ona treba da radi za nas, ona... I to je jedan veliki zulum. To je jedan veliki zulum. Ne smije da se dijete na takav način iskorišava, da ne pustiš da on ima svoju porodicu, da ne pustiš da se ona, što kaže, ima skućari, svoj dom da osnovi, tako dalje, nego da bi tebe neko, ta para stizala kod tebe, da bi ti iskorišavao, ne daš da stupi u brak. Nego čim se ispune lijepi uslovi, čim se nađe lijepa i dobra prilika, musliman, vjernik ne bi trebao da brani svoje čerki da stupi u brak, nego to je, kao što smo rekli malo čas, od sunneta Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Stigli smo tek do pola ove sure, ja sam mislio da će ovo biti mnogo kraće, malo smo odužili, pa ćemo, ako Bog da, inšallah, negdje nekom drugom prilikom završiti i upotpuniti ovu suru. Molim Allah, gospodara svjetova, da vas obilato nagradi. Sačekajte, ima podjela knjiga, znači imate priliku, ako Bog da, sada dobijete knjigu, nakon završetka imat ćete priliku u hodniku i da se poslužite, pa eto, nemojte žuriti, ovdje ima ko se upisao, sad će efendija sa drugim efendijom, inšallah, faktom da izvlači i dobijat će se knjiga. Allah vam dosta dobro. Salamu alaikum.